A kako se zloupotrebljavaju i ljudi i državni resursi. On je čovjek uzeo avion. Tokom 5 godina obavljanja funkcije ministra spoljnih poslova Srbije, Vuk Jeremić je na svoja luksuzna putovanja potrošio više od 3,6 miliona evra. Pod plaštom borbe za očuvanje teritorijalnog integriteta Srbije i sprečavanja priznavanja kosovske nezavisnosti, Jeremić je na putovanja godišnje trošio više od bilo kog ministra spoljnih poslova u periodu posle 2000. godine. Prema internim listinzima Ministarstva spoljnih poslova u kojima su prikazani troškovi Jeremićevih putovanja, bivši ministar je na avionske letove potrošio oko 3,4 miliona evra, dok su preko 200.000 evra koštala njegova noćenja u najluksuznijim svetskim hotelima. Za gotovo svakodnevna putovanja na ime dnevnica Jeremić je naplatio oko 50.000 evra, što je gotovo identično iznosu njegove ministarske plate u posmatranom petogodišnjem periodu. O rasipničkom ponašanju u Ministarstvu spoljnih poslova u vreme Vuka Jeremića svedoče i zvanični podaci prema kojima je tokom 2011. godine na ime putnih troškova ukupno isplaćeno 194,8 miliona dinara, dok je za iste namene 2013. potrošeno 103,8 miliona, a 2014. svega 63,2 miliona dinara. U proseku, samo Jeremićevi godišnji putni troškovi, koji su iznosili oko 72 miliona dinara, bili su viši od putnih troškova čitavog ministarstva u 2014. godini. U listinzima Ministarstva spoljnih poslova mogu se uočiti brojni primeri koji ilustruju bahatost i nedopustivo rasipništvo tadašnjeg ministra. Tako je, primjera radi, u prvoj godini svog mandata, tokom posete Sjedinjenim Američkim Državama od 18. do 21. decembra 2007. Jeremić odseo u kraljevskoj sobi luksuznog hotela The Peninsula u Njujorku, gde je za 3 noćenja plaćeno $3.000 američkih. Tokom sledeće, 2008. godine, Jeremić je krajem januara za 2 noćenja u briselskom hotelu Amigo platio 1.640 evra, dok je samo jedno noćenje u ženevskom Grand hotelu poreske obveznike Srbije koštalo 1.630 švajcarskih franaka. Osim na hotele u kojima odsedaju šeici i pripadnici kraljevskih dinastija, Jeremić je ogromne svote trošio i na iznajmljivanje privatnih aviona. Tako je samo let do Irana u julu 2008. godine plaćen 28.000 evra, dok su tokom 2009. letovi do Egipta plaćeni 23.000 evra, Sirije 34.000 evra, Azerbejdžana 23.000. Iste godine, let od Belgije do Kipra koštao je 26.000 evra, dok je prevez Jeremića do Holandije poreske obveznike stajao čak 29.000 evra. Niz se nastavio i tokom 2010. godine, kada je Jeremić iznajmljenim avionima putovao u Etiopiju, Irak, Brazil, Kazahstan i Luksemburg, što je u proseku koštalo oko 25.000 evra po letu. U 2011. godini Jeremić je za jednodnevnu posetu Trinidadu i Tobagu platio 16.000 evra, dok je ona Libanu srpski budžet stajala 22.000 evra. Od 2. do 4. jula iste godine Jeremić je u državnom trošku boravio u privatnoj poseti Londonu, gde je prisustvovao finalnom meču teniskog turnira u Wimbledonu i nešto kasnije privatnoj proslavi srpskog tenisera Novaka Đokovića. Za tu priliku Jeremić je iz državnog budžeta potrošio 537.000 dinara za avionski let, 613 sterling funti za 2 noćenja u londonskom hotelu Hyatt Regency, a nije propustio priliku ni da podigne 2 dnevnice u iznosu od 126 funti. Tokom posete Hong Kongu od 5. do 10. oktobra 2011. godine, za koju je plaćeno oko 10.000 evra za prevoz, 1.200 evra za hotelski smeštaj i $565 za Jeremićeve dnevnice, tadašnji šef diplomatije objavio informaciju o susretu sa rukovodiocima velikih kineskih kompanija, sa kojima je navodno bio dogovorio konkretne projekte u vrednosti od oko $2 milijarde. Iako je početak realizacije bio najavljen već za mesec dana nakon posete, obećana ulaganja nikada nisu ostvarena.
Rekorde u razbacivanju državnog novca Jeremić je postigao u poslednjoj godini svog mandata, kada je za let do Etiopije platio čak 70.000 evra, dok je privatni let Belgija-Švajcarska-Letonija koštao 55.000 evra. Na Jeremićevu bahatost ukazao je i skandal o kome su u julu 2012. godine pisali beogradski štampani mediji. Tada odlazeći šef srpske diplomatije tokom posete Istanbulu zahtevao je da dobije luksuzni apartman sa pogledom na Bosfor, u kojem prenoćište košta 1.200 evra. Jeremić je nakon samita Organizacije za crnomorsku ekonomsku saradnju prenoćio u hotelu s 5 zvezdica Kempinski. Iako se u hotelu mogla naći i soba za 600 evra, Jeremić je imao izričitu želju da ima sobu s pogledom na Bosfor, što je bilo duplo skuplje. Pisali su tada mediji pozivajući se na neimenovani izvor iz Ministarstva spoljnih poslova. Enormni troškovi Jeremićevih putovanja postaju još besmisleniji ako se posmatraju sa stanovišta učinkovitosti njegove politike. Pravdajući svoju diplomatiju na steroidima i njene basnoslovne troškove borbom za sprečavanje priznavanja nezavisnosti Kosova, Jeremić je uspeo da do kraja svog mandata tu nezavisnost prizna 91 država, dok su nakon njegovog odlaska sa mesta šefa diplomatije do danas to učinile 22 države. Odnos tih brojki jasno dokazuje da je borba za očuvanje teritorijalnog integriteta zapravo bila samo paravan za Jeremićevo rasipništvo i ostvarenje ličnih ambicija, koje su se ogledale u njegovom nastojanju da obezbedi glasove dovoljnog broja članica Ujedinjenih nacija za svoj izbor za mesto predsedavajuće Generalnoj skupštini Svetske organizacije, u čemu je na kraju i uspeo. Danas, nakon propasti svoje kandidature za mesto generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, Vuk Jeremić ponovo želi da na račun građana Srbije zadovolji svoje lične ambicije. Da li će u tome i uspeti, u krajnjoj instanci zavisit će od izborne volje samih građana Srbije.